Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majke mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako te? Kako ste? Što radite? Če li izađem na televizor, a? Bacite. Pa dobro. Majke mi. A vi kako te? Što radite? Kako te? Majke mi. Что радите?